Ministar odbrane Nebojša Stefanović ocenio je tokom razgovora sa kongresmenom Sjedinjenih Američkih Država Michaelom Turnerom da saradnja dve države ide uzlaznom putanjom, prateći unapređenja sveukupnih odnosa dve zemlje i dajući doprinos njihovom daljem razvoju, kao i da njen značajan segment čine zajedničke obuke oruženih snaga Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, koje doprinose razmeni iskustava i znanja i time podizanju nivoa operativnih sposobnosti Vojske Srbije. Stefanović i Turner su se saglasili da je uspešna saradnja Vojske Srbije sa Nacionalnom gardom Ohaja jedna od ključnih poluga naše saradnje u oblasti odbrane, a sagovornici su izrazili opredeljenost za njeno dalje unapređenje, posebno u vojnoj i vojno-medicinskoj oblasti, kao i kroz saradnju inženjerskih jedinica. Ministar Stefanović istakao i značaj donacija Sjedinjenih Američkih Država sistemu odbrane Republike Srbije, koje su u posljednjih 10 godina iznosile više od 47 miliona dolara, a među posljednjima u nizu su i oklopna vozila Berkat G3 za potrebe vojne policije, ronilačka oprema za 72. specijalnu brigadu i 64-slajsni skener i pokretni rendgen aparat za vojnu bolnicu Karaburma. Stefanović i Turner su se saglasili da dve zemlje imaju dobre osnove u istorijskim vezama naših naroda, koji su se zajedno borili i bili čvrsti saveznici u dva svetska rata, za dalji razvoj partnerstva i saradnje, kao i da posete visokih delegacija i razgovori svakako doprinose boljem razumevanju i jačanju saradnje u oblastima koje su od obostranog interesa. Današnjem sastanku prisustvovali su i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Christopher Hill, pomoćnici ministra odbrane za materijalne resurse i politiku odbrane dr. Nenad Miloradović i Predrag Bandić, kao i direktor Vojno-obaveštajne agencije Zoran Stojković.